Dobar dan, poštovani gledaoci. Gledate 6 u 6. U Sarajevo je započeo Sarajevo Business Forum. Ovogodišnji forum održava se u prisustvu velikog broja gostiju i zvanica. Sedmi Sarajevo Business Forum ove godine obogaćen je saradnjom sa Business Forumom Kina plus 16 zemalja srednje i jugoistočne Evrope. Iskustva će se razmijeniti u oblasti poljoprivrede, energije, infrastrukture i građevinarstva, turizma i edukacije te perspektive saradnje sa Kinom i Dubajem. Budite sigurni da ćemo sve naše stručne i institucionalne kapacitete staviti u funkciju uspješne realizacije vaših ideja, projekata i investicija, koji će pomoći daljem ekonomskom razvoju Bosne i Hercegovine. Jasno je da kapital traži zemlje i regije s perspektivom. Perspektiva naše zemlje i naše regije je ubrzana integracija u Europsku uniju, praćena konstantnim jačanjem ekonomskog razvoja i razvoja. Moto ovogodišnjeg foruma je jedan region, jedna ekonomija. Kako uvezati region u jedno tržište te iskoristiti njegove potencijale? Region treba da konkuriše zajedno nekim drugim regionima. U ostatku svijeta živimo u eri niskih transakcionih troškova, niskih troškova komunikacije i sa toga aspekta mi treba zajedno da konkurišemo protiv nekih drugih regiona. Uvezivanje regiona, posebno infrastrukturno, je preduslov za napredak, gdje vidim ovaj region kao najdinamičniji region u Evropi. U sadašnjoj fazi razvoja potrebno je napraviti što više zajedničkih ekonomskih projekata, a ključna saradnja leži u oblasti infrastrukture i energetike. Razvoj saobraćajne infrastrukture, tu zaostajemo. Ja mislim da čitav region nešto zaostaje i tu bi trebalo smanjiti administrativne prepreke. Jedna ekonomija je dobar slogan na kojem je potrebno još mnogo rada, složili su se učesnici foruma. Centralna izborna komisija proglasila je lokalne izbore u Bosni i Hercegovini. Kako je bilo i očekivano, izbori nisu raspisani za Mostar. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine je u skladu s odredbama izbornog zakona donijela jednoglasnu odluku o raspisivanju lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini, koji će biti održani 2. oktobra ove godine. Održavanje izbora koštaće 8 miliona maraka, a kako kaže predsjednik CIK-a Ahmed Šantić, finansiranje je upitno za pojedine općine, jer jedinice lokalne samouprave snose polovinu troškova. Ukupan broj birača trenutno u Bosni i Hercegovini, znači sa svim tim presjekom, 3.345.486 birača u odnosu na izbore 2014. godine kada je bilo 3.278.908. Znači, radi se o nekom povećanju od oko 66.067. Kada je u pitanju održavanje lokalnih izbora u Mostaru, Šantić je kazao da još nema dogovora, te da je otvoreno više mogućnosti. Ako se steknu i budu raspisani, u toj odluci će biti rečeno kada će i biti, moguće da će biti i 2.10. ili možda neki drugi. Mostarska opozicija žestoko reagira na neraspisivanje izbora u ovom gradu, dok iz pozicije poručuju da će nekad u budućnosti nastaviti pregovore. Ovo nije, ne može biti konačna odluka. Mi u Mostaru ne prihvatamo i pozivamo sve progresivne političke snage, nevladine organizacije, javnost, Ustavni sud, OHR i sve strane ambasade, posebno one koje su članice PIK-a, da realno izvrše pritisak, prije svega na HDZ i SDA, kako bi se zaštitili građane i građanke Mostara. Nedopustivo je da nam se još jednom uskraćuje jedno od osnovnih demokratskih načela i principa da biramo i budemo birani. U svakom slučaju nadam se da ćemo nastaviti ove političke razgovore i da ćemo pronaći rješenje za izmjenu izbornog zakona za grad Mostar, da će grad Mostar imati izbore 2.10. kad i ostalim jedinicama lokalne samouprave. Mislim da ćemo sad sigurno nastaviti razgovore prije svega sa koalicijnim partnerima i sa HDZ-om i sa SBB-om i sa ovim koji su neophodni za donošenje ovih odluka u parlamentu i gdje je potrebna ova parlamentarna većina sa svim političkim strankama. Opet ponovo taoci politike stranaka na vlasti, znači SDA, HDZ-a i SBB-a koje nisu uspjela u ovlikom vremenu da se dogovore i da nađu kompromisno rješenje. SDP bi je učinio svoj maksimum i ponudio je čak dva prijedloga rješenja za Mostar, očito jeli da strankama na vlasti nije u interesu da se održe izbori u Mostaru, jer čim se ovako ponašaju.
Nastavljen je proces Fahrudinu Radončiću i ostalima pred sudom Bosne i Hercegovine. Najzanimljivije svjedočenje bilo je ono Sabahudina Žuje. Sabahudin Žujo, generalni direktor firme u kojoj radi glavna svjedokinja procesa Azra Sarić, izjavio da ga je Daudbašić nazvao i insistirao da se vide tog dana, što se i desilo. Daudbašić je tada od Žuje tražio da kontaktira Sarić, te da joj kaže da ne mijenja iskaze koje je dala u vezi sa slučajem na Kosovu. Žujo se sutradan sastao sa Sarić i to je prenio, a Sarić je pristala na dogovor zatraživši da se o njoj prestane pisati u Avazu, pa je tako i dogovoreno. Žujo je naknadno napomenuo da Daudbašić od njega nije tražio da vrši pritisak na Sarić, a odbrana smatra da ovaj iskaz ide isključivo u njihovu korist. Ja sam vrlo zadovoljan današnjim svjedočenjima jer je tužitelj Božo Mihajlović preko svjedoka tužiteljstva uspio dokazati sudu da na Azru Sarić nije vršen nikakav pritisak da lažno svjedoči. Odbrana drugooptuženog Bakira Daudbašića najavila je da će u završnoj riječi dokazati da Sabahudin Žujo nije kredibilan svjedok. Svjedočila je i Duška Jurišić, a tužilaštvo ju je ispitivalo u vezi s kontaktima koje je ostvarivala s Daudbašićem i Burzić, s kojima je u prijateljskim odnosima. Naredno ročište održat će se 11. maja, a svjedočit će Tarik Mašić i Aziz Šukalo. U Banja Luci bi se za 10 dana trebao desiti veliki obračun između pozicije i opozicije. Kako sada stvari stoje, to će biti jedan veoma buran dan za RS. Mnogo pisama, poruka i usmenih javljanja je bilo u proteklih 20 dana zato što su pojedinci i organizacije, a to će biti i primjećeno na mitingu, nezadovoljni ponašanjem i izdajničkom politikom naših predstavnika u Sarajevu. Sram vas bilo, gospodine Petroviću. Sram te bilo, Milorade Dodik. Sram vas bilo vi iz SNSD-a da vi, one koji su davali svoje živote i njihove porodice, članove porodica, nazivate izdajnicima. Kanadski Fort McMurray je doslovno progutala vatra. Šumski požari haraju ovim gradom i njegovom okolicom. Na evakuaciju je do sad prisiljeno više od 50.000 ljudi. Šteta se procjenjuje na desetine miliona dolara. Okay, but come soon because we're going to get kicked out. Toliko u 6 u 6, poštovani gledalci. U nastavku pogledajte novi Štos za SOS, a mi se vidimo ponovo u 7 sati.